Doktorica Subhija Prasko, liječnica je porodične medicine u Domu zdravlja Zenica. Na Univerzitetu u Tuzli upravo je stekla zvanje doktora nauka, a teza koju je odbranila je depresija i njen tretman u porodičnoj medicini. Svojim istraživanjem je dokazala da je sve više oboljelih od ove bolesti u BiH, te da ona, nažalost, često ostaje neprimjećena zbog različitih simptoma koje sa sobom nosi. Doktorica Prasko kaže da je depresija danas četvrti problem u svijetu, a procjene su da će ona do 2020. godine biti još učestalija. Puno će mi pomoći, inače već sam u tom problemu, znači već kao porodični ljekar imam priliku da se susretnem sa problemima vezano za depresiju kod mladih, kod starijih, znači kod razne populacije. Jedan od doktora nauka je Mirza Mehmedović, koji, kako kaže, svojom disertacijom želi dati doprinos društvu u kojem živi. Njegov se doktorat odnosi na medije i politiku, tačnije na primjenu evropskih normativa u upravljanju medijima, posebno javnim servisima u Bosni i Hercegovini. Tema je vezana za komunikologiju, za žurnalistiku i vjerujem da je sama moja tema dosta primjenjiva u društvu u kojem danas živimo, posebno imajući u vidu da Bosna i Hercegovina teži pristupanju Europskoj uniji, primjeni tih standarda koje moramo imati u budućem periodu ukoliko želimo pristupiti zajednici europskih zemalja, ukoliko želimo biti demokratska europska zemlja. Univerzitet u Tuzli dobio je ukupno 31 novog doktora nauka koji su tu titulu dobili na trećem ciklusu Univerziteta u Tuzli. VD rektorica kaže kako je vrlo ponosna jer ovime univerzitet ponovo stvara svoj vlastiti kadar budućih docenata i redovnih profesora. Iza ovoga je jedan mukotrpan i veoma opsežan rad koji je uključivao i međunarodnu saradnju i sve moguće potencijale univerziteta u Tuzli kako bismo proizvali kvalitetne i dobre doktore nauka koji mogu poslužiti ovoj akademskoj zajednici, a svakako privredi i društvu u cjelini. Iako je obrazovanje generalno danas u Bosni i Hercegovini devalvirano, ovi ljudi ipak vjeruju da, ulažući u svoje znanje, imaju još mnogo toga ponuditi ovoj zemlji.